Prema važećim zakonskim propisima u skladu i sa donetim skupštinskim odlukama na području opštine Šid javno komunalno preduzeće Standard je zaduženo za održavanje higijene, sakupljanje komunalnog i kabastog otpada i uređenje zelenih površina, kaže direktor Slavica Sremac. Delatnost kojom se bavi naše preduzeće javno komunalno preduzeće Standard je su komunalne usluge. Osnovna delatnost je sakupljanje neopasnog otpada. Pored sakupljanja neopasnog otpada, osnovna delatnost našeg je održavanje higijene na teritoriji cele opštine Šid. Najveći prihod naše preduzeće ostvaruje od sakupljanja smeća na teritoriji opštine Šid i mi se trudimo da sakupimo smeće sa cele teritorije, a sve u cilju zaštite životne sredine. Mi nastojimo da sve divlje deponije uklonimo sa ove teritorije opštine Šid, da svo smeće odvozimo na našu deponiju u Šidu, da se taj otpad deponuje na pravilan način i samim tim da zaštitimo našu životnu sredinu od zagađenja. Kako u samom gradu, tako i svim naseljenim mjestima organizovano je sakupljanje komunalnog otpada i dovoženje na deponiju lociranu u okolini grada. A odnedavno su krenule i akcije sakupljanje kabastog otpada, kaže rukovodilac sektora Nebojša Kovačević. U okviru komunalnih usluga javnog preduzeća Standard Šid pruža komunalne usluge odnošenje i deponovanja komunalnog otpada u svim naseljenim mestima Šidske opštine po ustaljenom rasporedu za svaki radni dan već duži niz godina. Pored ove usluge komunalnog otpada pružamo uslugu dodatnu na zahtev naših građana odnošenje i deponovanje kabastog otpada koje se održava svake prve subote u mjesecu. U okviru ove usluge naši sugrađani su dužni da se u vreme najave u komunalnom preduzeću Standard da bi bili evidentirani na spisku da bi se ta usluga obavljala po ustaljenom rasporedu. Košenje zelenih površina i drugih javnih površina u gradu, uključujući i gradska groblja, također je delatnost komunalnog preduzeća Standard i Šida, kaže Milena Petko, šef odeljenja za komunalne usluge. Trenutno obavljamo poslove na košenju svih površina na teritoriji opštine Šid, to znači u Šidu i po mesnim zajednicama Šidske opštine. Radimo na orezivanju ukrasnog žbunja i drveća i odvozu otpada na deponiju. Posle dolaze radovi orezivanja daljeg drvoreda, uklanjanja suvih stabala i sadnje koja je predviđena također za ovu godinu. Vi sada kada prođete Šidskim ulicama vidite da nekad gdje nije bilo ni jednog drveta postoje drvoredi, da su parkovi, polako ih popunjavamo jer su uglavnom bili stari parkovi, pogotovo Slovački park gdje je drveće što zbog nekih klimatskih promjena počelo neko osjetljivije drveće propadati i sušiti se. Što zbog starosti, menjamo ih svake godine, to ide sukcesivno, svake godine unesemo neko novo, nekoliko novih desetina stabala ili ukrasnog žbunja. Nešto od toga se normalno osuši ili, nažalost, biva pokidano od strane naših sugrađana, ali sve je to u onim granicama kako i u drugim gradovima. Bio je ovo prikaz aktivnosti komunalnog preduzeća Standard i Šida na području ovog dijela Srema, a sve u cilju smanjenja zagađenja i očuvanja radne i životne sredine uz isticanje naših sagovornika da je svijest građana na zadovoljavajućem nivou.